Ministarstvo privrede će i ove godine u okviru programa podrška razvoja lokalne i regionalne infrastrukture Gradimo zajedno sufinansirati realizaciju još 78 infrastrukturnih projekata u 68 lokalnih samouprava širom Srbije. Ukupna vrednost odobrenih projekata je oko 3 milijardi dinara, od čega Ministarstvo privrede obezbeđuje iz kredita Evropske investicione banke 1,25 milijardi dinara, a lokalne samouprave 1,76 milijardi dinara. Sufinansiranje je odobreno i za grad Vranje, i to za projekat izgradnje jugoistočne obilaznice u Vranju druga faza. Ministarstvo će izdvojiti 56 miliona 812 hiljada 80 dinara, a grad Vranje 79 miliona 536 hiljada 802 dinara. Komisija za izbor korisnika za dodelu pomoći za rešavanje stambenih potreba izbjeglica na osnovu javnog poziva, koji je raspisan u okviru regionalnog stambenog programa, donela je odluku da 6 izbjegličkih porodica sa teritorije grada Vranja dobiju pomoć za kupovinu seoske kuće i paket pomoći. Po korisniku donatori izdvaju 9.500 evra za kuću i 1.500 evra za kupovinu građevinskog materijala. Sporazumom o donaciji zaključenog između Banke za razvoj Saveta Evrope i Republike Srbije, a u okviru regionalnog stambenog projekta, izabrani korisnici stiču pravo svojine nad seoskom kućom upisom u registar nepokretnosti i ne mogu je otuđiti u periodu od 5 godina. Račun zdravstvenog centra u Vranju blokiran je na iznos od 109,6 miliona dinara po potraživanjima i nerealizovanim izvršnim rešenjima poverilaca. U januaru 2017. godine blokada zdravstvenog centra Vranje iznosila 55 miliona, što znači da je za 6 meseci duplo porasla, a samo u poslednjem mesecu za 9,5 miliona. Prema podacima jedinstvenog registra računa Narodne banke Srbije, račun ove zdravstvene ustanove u neprekidno je blokadio 441 dan, tačnije od 11. maja 2016. godine. Među poverioci ima su privatni izvršitelji, privatne firme, poreska uprava. Za zdravstveni centar Vranje, prema podacima istog izvora, neizvršena rešenja postoje još iz perioda od 30. maja 2016. do danas, a poslednje izvršenje po primljenim izvršnim rešenjima bilo je u novembru prošle godine. Ukupan dug u ovom trenutku procenjuje se na preko 1,1 milijardu dinara, prenosi portal Info Vranjske. U skorije vreme nije bilo incidenata tokom realizacije viđenja maloletne dece i roditelja u prostorijama Centra za socijalni rad u Vranju, kaže se u odgovorima direktorke Dragane Asić na pitanje portala Info Vranjske. U našem Centru za socijalni rad realizuju se lični odnosi između maloletne dece i roditelja, sa kojima deca ne žive isključivo na osnovu odluke suda i na način koji je to precizirano u odluci suda. Takva odluka donosi se kada se proceni da postoji rizik po fizičku ili emocionalnu bezbednost dece, kaže se u odgovoru direktorke Centra za socijalni rad. U incidentnim situacijama kada se proceni da je ponašanje korisnika ugrožavajuće po decu, ženu, ostale korisnike ili zaposlene, dodaje direktorka, bez odlaganja se poziva policija, koja potom sprovodi radnje i svoje nadležnosti. S ciljem povećanja bezbednosti korisnika i zaposlenih u Centru za socijalni rad Vranje, realizuju se aktivnosti policijske uprave Vranja, koje se sastoje u tome da službenici policije budu fizički prisutni u svim situacijama koje su procenjene kao rizične, realizovanje ličnih odnosa dece i roditelja koji je počinio nasilje u porodici ili je prijavljen, preuzimanje i vraćanje maloletne dece nakon realizovanja ličnih kontakata sa roditeljem koji je počinio nasilje u porodici ili je prijavljen, obavljanje razgovora sa počiniocima nasilja ili terenske posete za koje se procenjuje da mogu biti rizične, kao i u svim ostalim situacijama koje mogu biti ugrožavajuće, navodi Arsiđeva. Na raskrsnici ulica Jovana Hadžavasiljevića i Sime Pogačarevića u Vranju u sredu oko podne se dogodila saobraćajna nesreća u kojoj je Vranjanka stara 60 godina zadobila teške telesne povrede. Iz vranjske policije navode da je do nesreće došlo kada je pick-up Mercedes vranjskih registarskih oznaka kojim je upravljala žena stara 34 godina oborio ženu pešaka iz Vranja. Po ovlašćenju zamjenika tužioca osnovnog javnog tužioca u Vranju, uviđaj su izvršili službenici saobraćajne policije. Protiv žene koja je upravljala vozilom biće podneta krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da izvršila krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja, kažu iz vranjske policije. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra u petak 28. jula, bez napajanja električnom energijom ostaće kompletno područje Vlase Poljanica. Isključenje je planirano u periodu od 9.30 do 11.30 časova. Vreme sutra sunčano i toplije, vetar slab i umeren, na istoku povremeno jak.